Srbija je zvanično postala 33. članica organizacije koja promoviše stručno obrazovanje i obuke širom Evrope. World Skills Europe, pošto je zahtev za prijem ratifikovan na sednici Generalne skupštine održanoj u Luksemburgu. Šta sve to znači za mlade, odnosno za njihovu budućnost, kako će mladi iz Srbije imati prilike da predstave svoju stručnost i veštine na međunarodnom nivou i koliko je model dualnog obrazovanja u Srbiji prepoznat kao vodeća platforma, o svemu tome razgovaramo sa direktorkom Kancelarije za dualno obrazovanje, Gabrijelom Grujić. Gabrijela, mnogo vam hvala što govorite za Tanjug. Kakav značaj ima za Srbiju pristup World Skills Europe i kako će uopšte izgledati ta Euro Skills takmičenja koje, ako se ne varam, slede tek 2025. Dakle, rekla bih da je ovo privilegija Srbije da je pristupila ovakvom jednoj organizaciji zbog toga što je World Skills Europe prestižno takmičenje u Evropi, ali je deo šireg pokreta World Skills International, što znači da je to najprestižnije takmičenje u Evropi i svetu. I Srbija je, dakle, ispunila sve zahteve predviđene propozicijama ovog takmičenja, a mogla je da aplicira samo sa jednom institucijom. Ovog puta je to Kancelarija za dualno obrazovanje i nacionalni okvir kvalifikacija koja je zapravo uvela Srbiju i u takmičenju World Skills Europe. Zašto je to bitno za mlade ljude? Pa znate, mladi ljudi vole valorizaciju svog znanja. Ako mi neprekidno u prethodnom dugom nizu godina uvodimo platformu dualnog obrazovanja gde mladi imaju priliku da uče na dva mesta, što znači da izjednačavamo vrednost i važnost sticanja teorijskih znanja, ali i praktičnih znanja, odnosno razvoj veština, sposobnosti i stavova u savremenom i realnom radnom okruženju, sigurno da će mladi, kada stiču savremene kompetencije u realnom radnom okruženju, biti zainteresovani da na ovakvom jednom prestižnom takmičenju zapravo i pokažu šta oni to mogu. Prvo takmičenje, rekli ste da je u Luksemburgu pre nekoliko dana Srbija postala i zvanična članica. Kancelarija je nominovala zvaničnog delegata, Privredna komora Srbije tehničkog delegata. Zajedno kao tim određujemo naš tim na nacionalnom nivou. Važno je da će naši mladi reći da će naši mladi imati priliku da već naredne godine, odnosno 2025. godine u Danskoj, u Herningu odmere svoje znanja i pokažu izvrsnost u veštinama i nadamo se već nekoj ozbiljnoj pobedi. Upravo to, rekli ste da je za našu zemlju ovo odlična prilika da se na međunarodnom nivou naši mladi da pokažu svoje veštine. Koje su to zanimanja i koje su to veštine? Dakle, samo takmičenje imaju iz promovisanih već ili uređeni sistem gde postoji 28 veština koje su u šest različitih područja rada raspoređena, počevši od tradicionalnih zanimanja pa sve do savremenih kompetencija, počevši od građevinarstva pa do informacijno-komunikacijskih tehnologija, do interdisciplinarnog dizajna i mode, do špedicije i logistike. Dakle, šest područja rada je aktualno, mladi će moći da odmere svoje snage tako što ekspertski tim donosi projektni zadatak, a mladi iz nacionalnog tima koji će odrediti Srbija zajedno sa partnerima Privredne komore Srbije i Kancelarije za dualno obrazovanje u narednom periodu će učestvovati i nadamo se da će mladi pokazati da na taj projektni zadatak mogu na najvišem nivou i da odgovore. Da, i mi sve vreme pričamo o mladi, međutim, da li postoji neka starosna granica kada govorimo o prijavljivanju za ovo takmičenje? Da, postoji starosna granica, to je do 25. godine, što znači da nije aktualno samo dualno obrazovanje. Dakle, mi promovišemo dualno obrazovanje zbog toga što mladi mogu da stiču svoja praktična znanja i veštine u kompanijama, ali svakako mi gradimo trening centar, znači podstičemo i razvoj kroz klasičan model obrazovanja, podstičemo neformalno obrazovanje, dakle, mladi do 25. godine, ukoliko su se možda predomislili za svoje buduće zanimanje, mogu prekvalifikacijama, dokvalifikacijama da dostignu sve ishode koji su planirani standardima kvalifikacija, što znači da svi mladi koji su zainteresovani mogu da prepoznaju benefit ovakvog jednog takmičenja. Upravo taj trening koji ste pomenuli, baš sam za to htjela da vas pitam, on se gradi, ako se ne varam, u Čačku. E sad, kome je namenjen taj trening centar i ko će imati pristup u trening centru i do kada će biti završen? Dakle, jedan ozbiljan zaokret u stručnom obrazovanju jeste preuzela Kancelarija za dualno obrazovanje sa idejom ili tendencijom izgradnje i opremanja savremenom opremom trening centara. Trening centri su već počeli da se grade prošle godine u Vlasotincu i Pančevu. Počeli smo ove godine sa izgradnjom trening centra u Vranju. Završeno je projektovanje za Vršac, znači počet ćemo tokom leta izgradnju u Vršcu. Projektovanje je zastupljeno u Čačku. Dakle, imamo planiranih 12 trening centara. Mislim da u narednom periodu krećemo
vrlo brzo i sa Požegom i sa Suboticom i tako dalje. Dakle, na nivou celog regiona, a u skladu sa potrebama lokalne privrede, razvijamo trening centre u kojima će svi mladi moći da stiču svoje veštine i u klasičnom i u dualnom obrazovanju i na nivou visokog obrazovanja. Kao što znamo, postoji dualno obrazovanje na nivou visokog obrazovanja, tako da možemo u trening centrima akreditovati programe van sedišta, što znači da je jedna nova privilegija i šansa mladih ljudi da u svom gradu u kome žive, ukoliko nemaju fakultet, odnosno univerzitet, da mogu van sedišta da sarađuju sa kompanijama u skladu sa zakonom i da naravno tu posle toga ostvare svoju uspešnu karijeru. Znate, taj je ozbiljan zaokret u stručnom obrazovanju gde je zapravo važno obrazovanje zasnovano na standardu kvalifikacija, a samo različiti putevi dostizanja kroz formalno obrazovanje mladi dobijaju diplomu. Ono traje 3-4 godine na nivou srednjeg obrazovanja, 3-4 ili 5 godine na nivou visokog obrazovanja, na osnovnim master studijama, na nivou stručnog i akademskog obrazovanja, ali moramo da izjednačimo i da kažemo o važnosti neformalnog obrazovanja, da kada mladi dobijaju ne samo diplome, nego mogu da steknu kroz obuku, da steknu sertifikate. Dakle, kompletna populacija koja je zainteresovana, obrazovanje odraslih je jako aktuelno sada, da bismo dokazali da svi ljudi koji mogu da odgovore savremenim izazovima privrede, da žele da rade, da smo mi obezbedili jedno mesto u obrazovnom resursu i da oni te kvalitetne standarde zaista mogu i da kroz obrazovanje steknu. Pa bilo formalno, bilo neformalno. Upravo je trening centar objedinjujući faktor za sticanje standarda kvalifikacije savremenih. I evo još jedno pitanje za kraj, kratko, upravo kako bi motivisali te mlade ljude da upišu deficitirana trogodišnja i četvrogodišnja zanimanja po dualnom modelu, sledi naknada od 5000 dinara, ako se ne varam, 9 meseci. Jeste, odlukom vlade. Koliko je to izazov, odnosno koliko će to povećati odziv mladih da se prijave? Pa, mi očekujemo da će značajno povećati. Znate kako, nekako godinama unazad se misli da postoje manje važna ili više važna zanimanja. Jednako je časno biti i diplomirani pravnik i ekonomista i lekar, kao što je vodoinstalater, keramičar, operator mašinske obrade rezanjem i tako dalje. Dakle, mladi imaju pravo da biraju za koji će se nivo obrazovanja opredeliti. Kada je uredba u pitanju, mi smo mapirali zajedno sa našim partnerima koji su to deficitarna zanimanja. Kancelarija će do kraja meseca sprovesti konkurs i mislimo da će mladi ljudima mnogo značiti da u odnosu na već dostupni 70% od minimalne cene rada po satu koji dobiju u kompanijama za vreme procesa učenja kroz rad, dodatnih 5000 na trogodišnjem nivou, ukoliko je trogodišnji profila, za vreme 9 mjeseca svake godine, će svakako značiti da mladima kroz jedan taj odnos vaspitanja dokažemo da valorizacija njihovog znanja kroz finansijski aspekt apsolutno znači i da kada oni zaista pristupe temeljno učenju kroz rad u kompanijama i pokažu da zaista mogu da ostvare sve ishode koji su planirane standarde, da su oni za to i nagrađeni, da njih čeka dostojanstven život, uspešna karijera ovog puta u Republici Srbiji, jer sve zajedno kroz ovaj uspeh Republike Srbije da aplicira na ovakvom jednom najprestižnijem takmičenju, da pokažemo i odmerimo snage, da smo napravili dobar kvalitetan sistem, da naši mogu da odgovore na savremene izazove, dobijaće mladi i Europass sertifikate o mobilnosti u okviru ovog takmičenja, što znači da naš standard kvalifikacije, ako je već usklađen sa evropskim standardom, kada mladi pristupe i steknu ove kvalifikacije ili određena priznanja na ovakvom jednom takmičenju, mogu da budu mobilni na tržištu rada u celom svetu, ali ja se iskreno nadam da će oni ostati u Republici Srbiji, jer obrazovanje je snažan podsticaj ljudskog kapitala, to je najveće bogatstvo jedne države, a od ljudskog kapitala zavisi ekonomski razvoj jedne države. Dakle, to je uzročno-posledična veza. Mi snažno ekonomski napredujemo, što znači da je i obrazovanje jedan od ključnih faktora razvoja. Gabriela, mnogo vam hvala što ste govorili za Tanjug. Hvala vama.